Sneg koji je padao posljednjeg dana vikenda nije utjecao na funkcionisanje grada. Za 18 sati u Valjevu je palo do 5 cm snega. Svi prilazi gradu su prohodni, ulice očišćene, u nedjelju na čišćenju trotoara, parkinga i gradskih trgova bili su angažovani radnici Vidrak. Prema izveštaju preduzeća, odnosno javnog preduzeća direkcije, kao i preduzeća Ingra Pomni koji izvodi radove, odnosno raščišćava sneg na teritoriji grada Valjeva, sve ulice su očišćene, posuta je so i snega nema. Lokalni nekategorisani putevi ovog puta nisu čišćeni, osim gdje idu određene autobuske linije, a na ostalim delovima saobraćajnica ima leda i preporučuje se upotreba lanaca, odnosno zimske opreme, kao i oprezna vožnja. Prema izveštaju također direkcije i preduzeća koja izvodi raščišćavanje puteva na Divčibarama, a to je Sava Kop na teritoriji Divčibara, svi su prohodni putevi, osim na Kraljevom stolu gdje je bilo nanosa smetova koji nisu napravili veće probleme zimskoj službi. Sva javna preduzeća u gradu funkcionišu bez problema, a posao se obavlja sa pojačanim režimom rada. I možemo reći što se tiče toga da je vodosnabdevanje u gradu normalno kao i u okolini samoga grada bez nekih velikih kvarova i većih problema. Što se tiče same toplane i snabdevanja toplotnom energijom, grejanje u ovom periodu kao što znate u prethodnom periodu gdje su bili veliki minusi, radilo 24 sata. Zalihe toplane su trenutno na 300 tona i svakodnevno pristižu cisterne bez velikih problema, tako da je snabdevanje toplotnom energijom omogućeno i normalno. Što se tiče poziva prema operativnom centru, nije ih bilo i nije bilo potrebe za nekim hitnim medicinskim intervencijama. Također javni saobraćaj normalno funkcioniše, ali na određenim područjima imamo skraćene prigradske linije. Naše inspekcijske službe su stalno na terenu u saradnji sa komunalnom policijom, tako da u ovom momentu grad nesmetano funkcioniše, tako da padavine i niske temperature nisu omogućile rad svih ostalih službi. Sneg je na području Valjeva počeo da pada u noći između subote i nedjelje, ali su u toku dana padavine prestale.